A u nastavku emisije govorimo o alternativnom izvještaju o poglavlju 27 koji je koalicija 27 pripremila u susret objavljivanju izvještaja Evropske komisije. Sa nama Jelena Marović-Galić, dobro jutro. Dobro nam došli. Evo, jutro možemo da čitamo i novinama. Juče je održan i okrugli sto na ovu temu i kažu dokument Koalicije 27 o životnoj sredini za MORT je nevješto sklopljen dokument. Jeste, mi smo juče imali taj okrugli sto na kome smo predstavili naš alternativni izvještaj koji smo pripremili u susret, kako ste vi rekli, u susret objavljivanju izvještaja Evropske komisije o napretku koji će se između ostalog baviti poglavljem 27 i koji će procijeniti napredak naše zemlje u generalno, ali i u oblasti životne sredine za prethodnu godinu. Da, definitivno je da civilni sektor ima različite viđenje situacije životne sredine u Crnoj Gori u odnosu na resorno ministarstvo i nadležne institucije i to nije ništa novo. Mi smo i ranije suprotstavljali neke naše stavove. Ono što smo mi kao civilni sektor pokušali kroz ovaj dokument uradimo, to jeste da damo neko naše viđenje situacije i neke naše preporuke šta uraditi u narednom periodu kako bismo zaista ubrzali taj proces reformi i proces pregovora za poglavlje 27, znači za životnu sredinu i klimatske promjene. Ono što su neki naši glavni nalazi, da ne idem u detalje, je to da je u prethodnoj godini postignut određeni napredak kada je u pitanju zakonodavstvo i kad je u pitanju transpozicije evropskih propisa u domaće zakonodavstvo, ali ono što negdje nas kao civilni sektor brine nas implementacija tih zakona i situacija koju dalje imamo na terenu. Tako da je naša glavna preporuka tog izvještaja prije svega kad onim najvišim instancama izvršne vlasti, a to je vlada Crne Gore, da životnu sredinu uvrsti u prioritete. Znači, pored poglavlja 23 i 24 smatramo da i životna sredina treba da dobije neki viši status i da se mnogo više pažnje. Pa jeste, jer ako zaista želimo da sprovodimo reforme u ovoj oblasti na adekvatan način, da pratimo evropske standarde i da ispunimo određene već zacrtane ciljeve, zaista se mora posvetiti mnogo više pažnje. To prije svega podrazumijeva i više finansijskih sredstava. Jer poglavlje 27 je jedno od definitivno najzahtjevnijih, kako u tom nekom legislativnom smislu, također i u finansijskom, jer su zaista potrebna enormna sredstva da bi se ova priča uspješno završila i jednostavno sva ta neka ulaganja i planiranja za sada su nedovoljna za ono što bi mi voljeli da vidimo kao brzinu reformi koja će se desiti u ovoj oblasti. Tako da je to bio naš glavni apel ka nadležnim institucijama, opet ponavljam ka vladi Crne Gore, da se životna sredina na neki način prioritizuje, odnosno da se ovaj uz poglavlje 23 i 24 uvrsti u glavne prioritete u toj nekoj evropskoj agendi, odnosno na putu pridruživanja evropskoj zajednici. Vi ste više puta to naveli i ponovili i juče da se planira realizacija nekih megalomanskih projekata, da je ovo nekako u zapečku što se kaže i da prosto upravljanje zaštićenim područjima je na nezadovoljavajućem nivou. Sljedeće sedmice, ili ove sad, bit će objavljen ovaj izvještaj. Šta vi očekujete? Pa da, sljedeće sedmice Evropska komisija objavljuje izvještaj, pa mi očekujemo da ona također kao i mi identifikuje određeni napredak, jer zaista postoji napredak u nekom tom legislativnom smislu i zaista u donošenju zakonskih propisa i opet ponavljam prenošenju evropskog prava u domaće zakonodavstvo. Ono što ne prati na adekvatan način taj proces, to je stvaranje uslova da se ti zakoni primijene. Znači, upravo ta infrastruktura i kadrovsko jačanje koje je neophodno u ovom sektoru i tekako ne prati adekvatno taj proces zaokruživanja zakonskog okvira. E sad, juče ste poslali poruku da se stvarno stanje najbolje vidi na terenu, a ne na kompjuteru, mislim da je to rekao jedan od kolega.
Na što ste tu mislili? Pa zaista mislimo da je životnu sredinu i ovaj proces integracija u toj oblasti ne treba svesti na statistiku. Jer statistika, sa statistikom možemo da se igramo i da kažemo da li smo nešto ispunili 60, 50%, 80%, također statistika je podložna i određenim podešavanjima, ali životna sredina i proces integracija u ovoj oblasti nikako ne smije biti statistika, već ono što je stvarno stanje na terenu i ono što će da se konkretno reflektuje na život građana Crne Gore. Također, opet, jedan uspješnu priču u oblasti životne sredine kada su pitanje evropske integracije treba da prati i definitivno poboljšavanje uslova života u tom ekonomskom smislu. Jedan, znači, održivi ekonomski razvoj, balansirani razvoj, jer neko juče također rekao da od naših kolega da nema razvoja i nema zaštite životne sredine u siromaštvu. I to je zaista tačno. I zato je ta naša stalna priča, stalno insistiranje, stalni apel da se upravo povede više računa u tom nekom finansijskom smislu. Da se povećaju davanja u zaštitu životne sredine i da se svakako, opet ponavljam, to negdje izdigne u listi prioriteta. Jeste juče se o tom uskladili nešto? Pa ono što smo dogovorili, da ćemo da nastavimo komunikaciju svakako sa njima i da ćemo da prođemo kroz izvještaj u svim detaljima, da vidimo, jer svakako vjerovatno i kod nas postoje određene neke greške, jer mi nismo ti koji smo na izvoru informacija, nego pokušavamo da dođemo do određenih informacija i moguće da u čitavom tom nekom procesu Oni tvrde da je Evropska komisija prepoznala, je li, kod naše vlade tu želju, je li, da se nešto uradi? Pa definitivno želja kod Ministarstva održivog razvoja i turizma postoji i mi je ne sporimo. Mm-hmm. Zaista postoji želja i postoji veliki napori kada je u pitanju, opet ponavljam, legislativni dio, usklađivanje sa evropskim pravom. Ono što njima je potrebno, potrebna im je podrška. Potrebna im je podrška sa nivoa vlade. Oni koji daju novac i oni koji stvaraju preduslove da se neke stvari zakonski propisane sprovedu u praksi. Tako da opet mi kao civilni sektor prije svega insistiramo na implementaciji zakona i stvarno na situaciji na terenu. Negdje naša prednost u odnosu na njih je to što mi nismo u kancelarijama, nego smo u terenu, na terenu imamo komunikaciju sa građanima, imamo stvarnu sliku na terenu. Mogu i oni biti na terenu. Pa postoje neke institucije koje jesu na terenu, ali oni koji pišu zakone uglavnom su u kancelarijama. I to je ono što smo se i juče možda malo oko toga... I bave se sa statistikom. Pa i postoje institucije koje se bave statistikom, to je tačno, ali definitivno životna sredina zaslužuje mnogo više u Crnoj Gori i zaista se mora povesti mnogo više računa na neko zadovoljstvo svih uključenih strana, a na kraju opet i ono što je, čini mi se, najvažnije, da se to na pravilan način reflektuje na život i zdravlje građana. Poruka dok čekamo izvještaj? Pa evo, dok čekamo izvještaj, poruka može biti samo vodite račune o životnoj sredini, ulažite u životnu sredinu i životna sredina prije svega nije trošak. Životna sredina je pametna investicija i svaki euro uložen u životnu sredinu se u stvari vraća mnogostruko kroz različite benefite na koje mi definitivno ne obraćamo pažnju. U Evropskoj uniji su itekako izračunali, recimo, da na jedan uloženi euro u kvalitet, unapređenje i zaštitu kvaliteta vazduha vi dobijate najmanje 4 eura. Tako da to su ti neki skriveni troškovi koje mi ne vidimo, ali oni svakako nama dolaze na naplatu kroz razne, recimo, zdravstvene troškove i narušeno zdravlje građana, konkretno kada je u pitanju kvalitet vazduha. I u Evropskoj uniji odavno već postoji taj princip i cirkularne ekonomije i ulaganja u životnu sredinu i prevencije nekih, prije svega prevencije nekih tih negativnih stvari i šteta u životnoj sredini. Kod nas još uvijek, čini mi se, je češći slučaj da prvo nešto devastiramo, onda ulažemo ogromna sredstva da ispravimo tu situaciju. A to nije nikako dobar put. Znači, u životnu sredinu treba na vrijeme uložiti da bi vam se upravo višestruko vratilo sve to. Hvala mnogo. Hvala vama na pozivu.